Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je kao apsolutni prioritet u rešavanju određenih problema naveo da se liste čekanja za određene dijagnostičke i terapeutske usluge zdravstvene moraju rešiti. Ministarstvo zdravlja je organizovalo na nivou cele Srbije rešavanje ovog problema i danas smo u zdravstvenom centru Kruševac da vidimo na koji način je to organizovano. Rekao je profesor dr. Nebojša Tasić, savjetnik ministra zdravlja Zlatibora Lončara za prevenciju. U cijeloj Srbiji u svim zdravstvenim ustanovama koji posjeduju dijagnostičke skener aparate. Danas su organizovani pregledi skenerom, naravno ono koji su indikovani od strane nadležnih lekara i mogu konstatovati sa velikim zadovoljstvom da je ovde u Zdravstvenom centru Kruševac prvu postoje tri skenera od kojih su u funkciji dva i da će ovog vikenda praktično biti eliminisana lista čekanja, odnosno da se svi oni pacijenti koji su čekali na skener praktično biti pozvani i urađen ovaj dijagnostički pregled. Smatramo da je ovo važno i smatram da je posebno važno da Kruševac pomogne i drugim zdravstvenim ustanovama koje eventualno imaju liste čekanja. Mi smo jedinstveni organizam, mi smo jedinstveni zdravstveni sistem i želimo u stvari da pružimo efikasnu i najbolju zdravstvenu uslugu i da praktično u jednom realnom vremenu u skladu sa potrebama svaki stanovnik Srbije dobije termin praktično u najskorijem vremenskom roku bez čekanja. Za ove liste čekanja sa druge strane su važni preventivni pregledi i zato apelujem na stanovništvo Rasinskog okruga i cele Srbije da shvate ozbiljno značaj preventivnih pregleda, rekao je dr. Tasić. Naime, Ministarstvo zdravlja u saradnji sa zdravstvenim centrima i domovima zdravlja organizovale preventivne preglede kao poseban program gde se nedeljom mogu obaviti određeni pregledi bez uputa, čak i kod onih osoba koji nemaju zdravstveno osiguranje. Ali ovi pregledi, iako je za sutra planirano pregled gastroenterologa, hematologa, one ustanove koji to možda nemaju, što ovde u Kruševcu nije slučaj, pogledat će ih internisti i uputiti adekvatno subspecijalistima, uradit će se određene laboratorijske analize, krvna slika, biohemija, tumor markir, uradit će se krvni pritisak. Ideja preventivnih pregleda je pre svega da se na vreme otkriju neki problemi koji se još nisu razvili, odnosno da bi se sprečile komplikacije. Pa time poseban apel upućujem svim stanovnicima Rasinskog okruga, znači ne samo starijim stanovništvu koje često dolazi na preglede, koje već ima hronične nezarazne bolesti, koje se često kontroliše. Posebno želim da mladi ljudi, radno sposobni u svojim 30. 40. 50. 60. godinama dođu, provere svoje zdravlje, čak i ako su potpuno zdravi, ako su bez simptoma. Pozdravljam akciju Ministarstva zdravlja i želju za smanjenjem liste čekanja, kao i organizaciju preventivnih pregleda, rekla je direktorka opšte bolnice Kruševac, doktorka Vesna Stević-Gajić. Danas radimo redukciju liste čekanja, konkretno za dijagnostičku proceduru na skeneru, odnosno CT aparatu. Na listi čekanja je 78 u opštoj bolnici Kruševac, prosječno se čeka između 30 i 45 dana. Pozvali smo ljude tako da ćemo danas i sutra da eliminišemo tu listu čekanja. Već sutra uveče neće biti ni jednog našeg sugrađanina koji je bio na listi čekanja, a da nije završio pregled na ovom aparatu, s tim što moram da napomenem da imamo neke pacijente kojima je preporuka kliničkih lekara da se u određenom terminu odrade snimanja, to su uglavnom onkološki pacijenti koji se pripremaju za konzilijume, tako da će njima u tom propisanom terminu da se uradi snimanje, ali to je sve unutar 30 dana, znači neće biti liste čekanja. Do 12 časova danas uradili smo od 28 pozvanih, sugrađena 24 pregleda na skeneru, rekla je direktorka Kruševačke bolnice Vesna Stević-Gajić i pozvala sugrađane na sutrašnje preventivne preglede. Isto tako i sa pregledima na CT aparatu, s tim što ćemo promijeniti lokaciju što se pregleda na skeneru tiče. Pregledi će biti obavljeni u COVID bolnici. Naši sugrađani su već obavešteni i o lokaciji i o terminu kada mogu da dođu, a ovdje će se raditi preventivni pregledi.